Srpska je zauzela ispravan stav kada je donijela rezoluciju o vojnoj neutralnosti. Uslovljavanje formiranja vlasti tim pitanjem je izmišljen uslov i problem. Niko time ne može da uslovljava formiranje savjeta ministara, izjavio je Nedeljko Čubrilović u intervju sa SRN-u. On je upozorio da zbog neformiranja vlasti na nivou BiH štetu trpe svi, i njeni entiteti, a i sama država BiH. Predsjednik Narodne skupštine je izrazio zadovoljstvo što je u Srpskoj na vrijeme formirana vlast na svim nivoima i da sve funkcioniše u skladu sa ustavom i zakonima. Ovdje u Republici Srpskoj mi treba da budemo zadovoljni činjenicom da smo na vrijeme formirali, poslije izbora formirali sve nivoje vlasti u Republici Srpskoj i da sve funkcioniše onako kako je to predviđeno zakonom i ustavom ove zemlje. Što se tiče samih rezultata koje je Skupština u ovom mandatnom periodu postigla, mi da bi to ocjenjivali koliko toliko realno, mi moramo vidjeti šta druge i u poređenju sa drugima kako je to stanje. Ovdje u Bosni i Hercegovini, nažalost, mi praktično nemamo s kime da se poredimo, jer ovo je jedini parlament koji ispunjava svoju zakonsku i ustavnu obavezu. Govoreći o činjenici da smrtna kazna još nije izbrisana iz Ustava Srpske, iako je Narodna skupština još 2009. godine usvojila amandman kojim je to predviđeno, Čubrilović istakao da su to 2012. godine bez podrške javnosti, gotovo bez legitimiteta, zaustavili delegati Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda. Klub Bošnjačkog naroda je to osporio i iz tog to je jedini razlog čega to stoji. Mislim da su oni svojim pokretanjem drugačije vidjeli sad tu ukupnu situaciju. Svako ima pravo da griješi i da ispravlja svoje greške u mjeri u kojoj smatra da treba to da radi. Mi tu činjenicu uvažavamo i sigurno da ćemo raditi na tome da što prije dođemo u poziciju da možemo da ukinemo smrtnu kaznu, a samim tim i zadovoljimo stav međunarodne zajednice po tom pitanju. Komentarišući ponašanje dijela poslanika, koje je često van okvira propisanog poslovnikom o radu Narodne skupštine, Čubrilović istakao da je na javnosti da ocjeni ko se ponaša parlamentarno, poštuje poslovnik i pokušava da bude konstruktivan. Većina poslanika ima korektan i odnos prema poslovniku i prema kolegama, a i na kraju krajeva i prema našoj javnosti. Oni koji misle da će na taj način da se bolje, u boljem svijetu predstave javnosti, oni zloupotrebljavaju poslovnik, koriste neke uvredljive izraze, što ne priliči ni rangu poslanika, ne vjerujem da neko u javnosti i doživljava to kao nešto pozitivno. Očekivao sam da period prilagođavanja rada u parlamentu bude to do 6 mjeseci, međutim, neki nisu uspjeli. Da li zato što ne žele ili nisu stanju da shvate određenu svoju poziciju. On je rekao da parlament nakon ljetne pauze očekuje mnogo posla. Neke od strategije ovih dana stižu u parlament, a očekujemo i zakone koji su usvojeni u formi nacrta da stignu u formi predloga. Očekuje nas priprema budžeta i ekonomske politike za iduću godinu, rekao je Čubrilović. Posebno izdvojio najavljeni set zakona koji bi trebalo da propišu mjere usmjerene na zaustavljanje negativnih demografskih trendova.